2,5 miliona maraka vrijedna investicija Vlade Republike Srpske. Angiosala u Bjeljinskoj bolnici Sveti Vračevi, a u koju je ova zdravstvena ustanova uložila oko 300.000 maraka, svečano je otvorena danas. Otvaranje bolnice u Bjeljini zahtijevalo je velika ulaganja, a Vlada Srpske je za ovu modernu zdravstvenu ustanovu izdvojila preko 70 miliona maraka. Podsjetila je nakon otvaranja Angiosale Željka Cvijanović, premijerka Srpske. Od ukupno nekih 82 miliona koliko je koštala ova investicija, vlada je 70 ili nešto preko 70 miliona izdvojila, izašla svoj dio, dakle isplatila ono što je bilo potrebno. Kad je u pitanju ova sala, ja to doživljavam, zaista naravno nisam iz ove branše, ali razumijem da to treba da doprinese spašavanju ljudskih života i svakako da je to modernizacija uopšte našeg zdravstvenog sistema i treba da doprinese, kao što sam rekla, da pacijentima bude bolje. Kad je u pitanju samo ulaganje, negdje je nešto manje od 2,5 miliona maraka je izdvojila vlada i 300.000 je izdvojila sama bolnica. U svakom slučaju, dakle, doprinosi cjelokupnom zdravstvenom sistemu Republike Srpske. Ovo je značajan jedan resurs uopšte u našem zdravstvenom sistemu, cijela ova bolnica za koju su mnogi rekli da je najbolja i najmodernija u cijeloj regiji, da prevazilazi čak i naše okvire ovdje, nego kad uporedimo sa nekim resursima slične vrste koje postoje evo i u okruženju. Dakle, zadovoljno što to postoji, znamo da je ovo sve namijenjeno građanima ove regije i svima onima kojima bude potrebna ljekarska pomoć, a da bi oni mogli da obavljaju svoj posao, dakle, na bolji način, efikasnije. Evo, danas smo izvršili ovo ulaganje, ovu investiciju i s ovom salom, dakle, definitivno zaokružujemo jednu priču koja treba da pospješi sav taj tretman kad su u pitanju pacijenti. Ova regija je dobila savremeni dijagnostički i terapijski centar, istakao je u Bjeljini ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić. Neće biti potrebe da se putuje u Banja Luku ili u Beograd. Ovdje veliku podršku su dali kolege sa Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, na čemu im zahvaljujem. Nakon ovoga mi ćemo, nakon montiranja nove sale u kliničkom centru u Banja Luci, postojeću premjestiti u Foču i na taj način ćemo cjelokupnu teritoriju Republike Srpske pokriti sa angiosalama i na taj način to omogućiti da se ljudi koji obole od kardiovaskularnih bolesti, odnosno od infarkta miokarda, zbrinjavaju i rješavaju u toku 24 sata na taj način da smanjimo i smrtnost, a svakako i invalidnost. Ovdje smo, rekli smo da su kadrovi stup svega, opremu i ostalo mi nabavimo. Evo ovdje su kolege sa Instituta kardiovaskularne bolesti Dedinje počeli edukaciju kolega iz Bjeljinske bolnice i dok god mlade kolege ne stasaju da u potpunosti preuzmu zadatak, odnosno da mogu da rade adekvatno, kolege će vršiti pomoć, odnosno radit će ovdje u Bjeljinskoj bolnici. Nova koronarna jedinica je samo još jedan segment koji je ugrađen u ovu savremenu bolnicu, a sve sa ciljem kvalitetnijeg pružanja zdravstvene zaštite pacijentima, rekao je direktor Bjeljinske bolnice Siniša Maksimović. Još jednom kažem da je i naša odgovornost i zadovoljstvo što ovako savremenu salu otvaramo u Bjeljinskoj bolnici i nadam se da će našim pacijentima biti pružena visoko sofisticirana usluga, onu koju su do sad naši pacijenti morali da potraže u nekim drugim kliničkim centrima ili bolnicama. Ovom salom dobijamo ranu dijagnostiku i ranu odluku za terapiju, što će svakako u pojedinim dijelovima ispašavati živote pacijenata, a u onom dijagnostičkom smislu će određivati sudbinu da li će pacijenti morati na hirurgiju ili neki od vidova konzervativnog liječenja. Otvaranje angiosale je za zdravstvo u Semberiji veliki iskorak, jer omogućava kontinuitet u dijagnostici i liječenju pacijenata koji boluju od akutnog infarkta miokarda, kažu u ovoj javnoj zdravstvenoj ustanovi. Nažalost, kardiovaskularna oboljenja su zaista poprimila velike dimenzije, znači epidemije, i godišnje u Bjeljinsku bolnicu liječimo, tretiramo oko 120 akutnih infarkta miokarda. Moramo priznati da do sada sami znamo u našem okruženju da je lista čekanja za ovakve vrste dijagnostike i liječenja bila čak i do godinu dana. Sa ovim pacijenti su upravo, da ne kažem, pošteđeni te duge liste čekanja i liste čekanja u stvari neizvjesnosti šta će se desiti. Ova angiosala pruža ne samo mogućnost koronografije, nego pruža mogućnost angiografije i drugih perifernih krvnih sudova i daje mogućnosti da se rade balon dilatacije srčanih zalistaka. Znači, sa ovim Bjeljinska bolnica svrstava se u stvari pandam velikim zdravstvenim institucijama kao klinički centri. Boško Đukanović, direktor Beogradskog instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, smatra da ljudi ove regije trebaju biti zadovoljni što je vlada uložila sredstva u jedan ovakav funkcionalan objekat, kakav, naglašava on, još uvijek nije izgrađen u Beogradu.
Odmah da kažem, mi u Beogradu zaista nemamo ovakav jedan objekat sa ovakvim standardima. Nemamo i koliko mi je žao zbog toga, toliko mi je drago da je to u Bijeljini. Mi smo pomogli u edukaciji ljudi, što je vrlo bitno, ali sada kad je počelo, treba da se taj profesionalni rad nastavi na najvišem mogućem nivou, uz našu 100% pomoć, naravno kao što je do sad bilo, i ja vama svima želim i ljudima i osoblju i građanima i pre svega bolesnim ljudima sve najbolje u budućnosti. Ovim će biti omogućena lakša dijagnostika i odluka o načinu terapije kod pacijenata bolesnih krvnih sudova srca, što će doprinijeti spašavanju ljudskih života.